الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Poštovana braćo i sestre u časnom dini islamu, cijenjeni džemate, poštovani prisutni, evo, hvala Allahu Đalešanu, ova aktivnost, ovaj projekat ovih druženja i predavanja koje smo nazvali putem Allahovog poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem nastavljamo, ako Bog da, nadam se, vjerujem, još dugo, za hajr. Putem Allahovog poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, a svaki put ima svoje odredište, svoj konačni cilj, svoju destinaciju. Tako i put Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, Allahovog poslanika, njegovog miljenika i odabranika, našeg vođe i uzora, ima svoj cilj. Cilj puta Allahovog poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem je džennet. Džennet je cilj putovanja mumina, vjernika, pravog muslimana. Međutim, imaš dosta ljudi koji nisu ubijeđeni da džennet postoji, pa traže dokaze. Džennet je stvorenje koje je stvoreno i on će ostati vječno. Sad je stvoren, prisutan je. Dovoljno je zapitati sebe, obaviti sa sobom jedan dijalog ili monolog, upitati svoju dušu i dobit ćemo odgovor da džennet postoji, da ne idemo puno daleko. Allah nam je ugradio jedan kod, ako ga možemo tako nazvati, koji kod nas budi i proizvodi želju za stalnim dobrom. Ne voli insan ni kad ga trn ubode. Pa kad ga trn ubode, zbog toga je nesretan, neraspoložen. Hoće da mu je stalno fino, da mu je stalno dobro, da je stalno u rahatluku. Međutim, svjestan je da na ovom svijetu stalnog rahatluka nema. Čas je dobro, čas je loše. Dan, dva, tri, maksimum traje dobro, poslije toga slijedi iskušenje. Pa ono traje dan, dva, tri, pa dolazi jedna olakšica. I to je traka života na ovom svijetu, ovog dunjalučkog filma kojeg mi u stvari živimo. Inne ma'la usri usra, inne ma'la usri usra, kaže Allah Đelešanu. Zaista, sa teškoćom je i olakšica. Zaista sa teškoćom je i olakšica. To je dunjalučki princip. Teškoća ili iskušenje, zatim olakšica. Malo rahatluka pa iskušenje i čitav život je tako. Mi ovo dobro znamo. I da ne znam ovaj kuranski ajet koji sam naveo, da vratimo malo traku unazad, da se sjetimo svog života, vidjet ćemo u stvari da je to ovaj princip. Čas teškoća i iskušenje, čas olakšica. Pored toga, insan ipak hoće da mu je stalno lijepo. Ne želi tu teškoću, ne želi to iskušenje. Takav je insan, tako je sazdan. Ipak on u iskušenju zna da je hajr. Kaže Rasulullah alejhi salatu vesselam: "Men yuridillahu bihi khayran yusib minhu." Kome Allah hoće dobro, stavi ga na iskušenje. Iskušenje nas učvršuju, dižu nam deređu, uče nas saboru. وَإِنَّمَا يُوَفَّ السَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. A zaista će strpljivi ući u dženet bez polaganja računa.
Ovo se nije navelo ni za jedan ibadet, djelo, osobinu osim sabura. I zbog toga su iskušenja dobra. Ali eto, insan ih ne voli. Neće ih. Međutim, da nije dženneta, a džennet je vječno i stalno dobro, čemu naša duša teži, što u stvari hoće na ovom svijetu, a to na ovom svijetu nema, da nije dženneta, kažem, mi ne bi imali tu želju. Ne bi znali šta je to. Ta želja, taj kod, kažem, ugrađen, u stvari kazuje i potvrđuje i dokazuje da je dženet istina. I da dženet postoji. Isto ko što hoćemo da vječno živimo, ne voli niko da umre. Neće niko da umre. Pa i onaj samoubica, subhanallah, da Allah sačuva. Da Allah sačuva. Ja vjerujem u trenutku kada digne ruku na sebe i što osjeti da smrt dolazi i da se pokaje, ali nema nazad. Ne voli niko smrt. Neće, ne želi je. Hoće svako vječno da živi. Pogotovo kad uđe u neke pozne godine. Kad zna da mu po prirodi stvari smrt dolazi, da je blizu. Hoće insan da vječno živi. Ta želja u stvari pokazuje da vječni život postoji. I da smo mi stvoreni radi vječnog života. Ali ne na ovom svijetu. Nismo stvoreni da bi živjeli i umrli. Kad bi čovjek samo bio zbog toga stvoren, živi i umre, i ništa, zemlja posle toga, to bi bio veliki zulum, velika nepravda. Svaki ubica, svaki katil, svaki zulumčar bi time bio amnestiran. Radi šta hoćeš, umreš i nemaš ništa posle toga. Buni se protiv toga i duša i razum. Ne može tako. Razum kaže, ne može tako. Mora postojati sud, mora biti uspostavljena pravda. Ako ti je iko učinio neki zulum, neku nepravdu, ti to nastojiš uzvratiti. Možeš ti osaburat, ali ipak duša je tako sazdana da hoće pravdu. Na ovom svijetu je često nema. U Bosni su pobili stotine hiljada ljudi. Nekome majku, nekome oca, nekome dijete. Nekome i majku i oca, nekome više djece. Ne može ta žena ili taj čovjek ufatiti tog zlikovca da vrati to. Ali duša govori, mora postojati dan kad se ta pravda uspostavi. I to je dokaz da sudnji dan sigurno, sigurno postoji. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem u jednom vjerodostojnom hadisu, niko od vas neće ući u džennet svojim djelima, osim ako mu se Allah ne smiluje, odnosno Allahovom milošću će se samo ulaziti u džennet. Zar i ti Allahov poslaniće, upitaš ga, kaže, nija neću ući u džennet osim ako mi se Allah ne smiluje. Što vidimo da je sebeb, razlog, ili ko se kaže u Pazaru sebet i u Sanđaku, ulazka u džennet, Allahova milost. Naša djela koja mi činimo, namaz, post, zekat, hadž, to sve što radimo, udjeljujemo sadaku. Žena koja se pokrije u ime Allaha, radi Allaha, su djela kojima mi se približavamo Allahovoj milosti, zbog kojih će nam se možda Allah smilovat, pa će nam dati tu milost, a samo će se Allahovom milošću ulaziti u džennet. Međutim, Allah Đelešanuhu je poručio Muhammedu s.a.v. da nije neće ući u džennet, bez obzira što najbolji čovjek, osim Allahovom milošću. Znači, onaj koji je rahmetu lil alemin, rahmet, milost svim svjetovima. Mi svaki dan slušamo u džami prije ove zajedničke dove, vema arsalnake illa rahmetel alemin. 107. ajet suratul Enbija. Nismo te poslali, Muhammede, osim kao milost svim svjetovima. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rahmet, milost, ali će i on biti u potrebi za rahmetom Ar-Rahmana, svemilosnog koji daje milost svoju Allaha Đelešanu. Kaže Allah Đelešanu suratu Sežde, stedu billa, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ كُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. I niko od njih ne zna kakve ih skrivene radosti čekaju u džennetu zbog onoga što su radili. Vidimo ovdje Rasulullah s.a.v. kaže, samo Allahovo milošću, ne djelima, se ulazi u džennet. A Allah Đelešanu kaže da će dobiti skrivene radosti džennetlije, bima kanu ja'melun, zbog onog što su radili.
Kur'an i hadis ne mogu biti kontradiktorni. Resulullah Muhammed alejhi selam vema yantiqu anil hawa in huwa ila wahyu yuha, ne govori ništa po hiru svome, nego je to objava koja mu se dostavlja. Hadis je u stvari ono što Allah objavi Muhammed alejhi selam božanskim govorom, a on sallallahu alejhi selam je prenio to nama ljudskim govorom. Dok je Kur'an božanski Allahov govor i značenjem i govorom. A hadis je značenjem od Allaha, a riječima čovjekovi. I tu vidimo razliku između Kur'ana i hadisa. Znači tu ne može i ne smije biti kontradikcije. Nema tu kontradikcije. O čemu se onda radi? Radi se o tome upravo što sam rekao. Da će djela, ono što mi činimo, biti sebeb Allahove milosti kojom će se ulaziti u džennet. I djela nam trebaju još zbog nečeg, braćo i sestre. U džennet kada čovjek uđe, inšala da nam Allah podari džennet. Pa kada čovjek ugleda insana iznad sebe, u drugoj deređi, većoj deređi, u boljem položaju džennetu, u boljom stanu, u boljoj kući, opremljenije, on će tada požaliti i zažaliti. To će biti jedina žalost, žal, tuga u džennetu, što još nije hajra uradio, što još više hajra nije uradio da si on popne u te deređe. Ko što ovdje insan hoće i bolju kuću i bolji namješta i bolje auto, takva je priroda insana. Pogotovo danas gdje je sve sazdano na dunjaluku, na parama, onda će ovo znači da razumijemo zašto će biti ta žal i zbog čega su djela potrebna. Ali do dženeta nije lahko doći i neće biti lahko doći. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem: Inna silata Allahi lagalije. Zaista je Allahova roba skupa. Inna silata Allahi l'dženne. Zaista je Allahova roba džennet. Allahova roba je džennet i ona je skupa. Vidimo ovdje da se džennet spominje kao roba. A kad se spominje roba, to ukazuje na trgovinu. Allah želi obaviti trgovinu sa nam. Stedobillah. Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Zaista je Allah, kaže, kupio od vjernika živote njihove i imetke njihove u zamjenu za džennet. Znači Allah dželešanu nam nudi nam trgovinu. Prošli put sam govorio i navodio ajet iz suretul Fusilet, ajet o ustrajnosti, o istikametu. Nakon tog ajeta se dalje kaže za džennetlije kojima će doći meleki da im uzmu dušu sa radosnim vijestima: lekum fiha ma teštehi enfusukum. Imaćete u džennetu ono što vam duše požele. Vidi ovo, razlika između dunjaluka gdje moraš, znači, kada nešto hoćeš moraš izraziti, u džennetu nećeš imati potrebu da izražavaš to. Nego ono što ti duša poželi, u lekum fiha, imat ćete u njemu, ma tešte i enfusuku, ono što vam duša poželi. Insanski jezik, izraz, nekada je toliko slab da se u našem srcu rodi nešto lijepo. I mi bi sada to izrazimo, ali nemamo dovoljno riječi. Kad pokušamo opisati to što nam se lijepo rodilo u duši, ne ispadne to što hoćemo. Zato Allah dželešanu, a on najbolje zna, daje u džennetu ono što osjeti, što ti duša poželi, to ćeš dobiti. Upita Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu, koji ovo čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Allahov poslaniče, zar ćemo dobiti ono što poželimo? Kaže ibn Mesude: kad bi vidio pticu u džennetu kako leti i poželio da je pojedeš, ona bi pala pečena pred tebe. To je džennet. Walehum ma tad'un, a imat ćete i ono što zatražite. Znači ono što poželite, a i kad izgovorite, imat ćete ono što zatražite. Fela ta'lemu nefsuma uhfije lehum. I ne zna nijedna duša šta im je Allah pripremio od skrivenih radosti. Bima kanu jamelun, zbog ono što su radili, što su trudili. U džennetu je, kažu, ono što oko nije vidjelo na ovom svijetu, uho nije čulo i razum ne može pojmiti. Oko nekad vidi nešto lijepo, zadivi ga to,
Međutim, najljepši prizor na ovom svijetu je ništa u poređenju sa onim što će oko dobiti da uživa u džennetu. Uho nekad čuje nešto lijepo, pa ga to zadivi. Međutim, najljepši zvuk ili bilo što što uho može čuti na ovom svijetu nije ništa u poređenju sa onim što će dobiti u džennetu. Razum nekada nešto zamisli. Najljepša misao nije ništa u poređenju sa onim što čeka insana, u džennetu i ono što će mu Allah dželešanhu tamo podariti. Zato mi trebamo svakodnevno odvojiti jedan minut. Ja to zovem minut za džennet, a protiv džehennema. Jer ko što imamo želju da nam je stalno dobro, tako isto imamo želju da nas ništa loše ne dotiče. Pa i kad trnu bode čovjeka, on to ne voli. Insan se zbog toga nasekira. Ne voli da mu išta se loše desi. To je dokaz o postojanju džehennema. I za jedno i za drugo. I za džennet i za džehennem. Allah kaže, halidine fiha ebeda, ostaće u njemu vječno i zauvijek. Ovo je striktno i sigurno za džehennem. A i za džennet. S tim što neće svi odmah, bez obzira što svjedoče la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, ući u džennet. Čak i klanjaju. Jer kaže, bit će u džehennemu oni na kojima će se vidjeti tragovi abdesta. Zato što su, iako su klanjali, da Allah sačuva, radili nešto ili uradili nešto zbog čega se nisu pokajali, ili im Allah nije oprostio, ili hoće da to izgore u džehennemu, da ih onda čiste, izvede i uvede u džennet u kojem će ostati vječno. Pa čak zadnji koji će izaći iz džehennema i zadnji koji će ući u džennet, čovjek koji je izgovarao la ilaha illallah i nikad, kaže Muhammed a.s., više ništa dobro nije uradio, kad uđe u džennet i kad mu Allah dadne njegovu nagradu zbog tog jednog la ilaha illallah, toliko će dobit da će misli da se Allah šali sa njim na ozbilj. Pa će reći, zar je ovo moje? Kaže, nemoj se šalit sa mnom, ti si Allaha, šališ se sa mnom. To će kazati, jer neće moći vjerovati koju će on nagradu dobiti. Zato kažem, dnevno, u toku dana, treba ostaviti jedan minut. Kaže Rasulullah a.s. da onaj ko kaže u toku dana tri put, odnosno ko zamoli u toku dana tri put Allaha za džennet, džennet kaže gospodaru, uvedi ga. I isto tako, ako tri put u toku dana zamoli Allaha da ga sačuva od džehennema, džehennem kaže gospodaru, ne uvodi ga vama. Ovo je minut za džennet protiv džehennema. Možda ne treba ni minut. Ali koliko sam ovo puta ispričao na mnogim mjestima i vidim da to malo ko prihvati. Nadam se da će ovdje prihvatiti. Da li je to kad se probudiš ujutru? Da li je kad hoćeš da legneš na večer? Da li nekad u toku dana? Da li poslije namaza? Kaži, gospodaru, uvedi me u džennet. Sačuvaj me džehennema. A kad ovo govoriš, nemoj biti sebičan. Nego reci, gospodaru, uvedi nas u džennet. A sačuvaj džehennema. Tri puta to kaže. A kada tražiš džennet, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, traži njegov najbolji dio. Najljepši dio. Kad dođeš u neki grad, kažeš domaćinu, povedi me do centra ili pokaži mi gdje je centar, tamo je najljepše. Centar dženneta, najljepši dio dženneta je Firdaus. Džennetul Firdaus. Tamo je Mekamen Mahmuda. Hvaljeno, pohvaljeno mjesto. Znači, u centru dženneta, najljepšem dijelu, to je Firdaus. Najljepši dio Firdausa je Mekamen Mahmuda. To je ono što učimo u Ati Muhammeden Mekamen Mahmuda poslije ezana u dovi. Podari Muhammedu obećano, hvaljeno mjesto, sallallahu alaihi ve sellem. To je znači mjesto Muhammedovo, sallallahu alaihi ve sellem. Naš život, braćo i sestre, kad odeš na dženazu i vidiš onog mejta, on se sikirao ko se mi sikiramo. Borio se za dunjalu ko mi, za krov nad glavom, za školu da završi, da mu dijete ide pravim putem. I na kraju ga vidiš na tabutu, položenog u mezar. Naš život se u stvari svodi na taj povratak onda kada ćemo stadanom klanjaju dženazu.
I naš svjedok se u stvari svodi na to koliko ćemo biti blizu tome kamen Mahmuda, mjestu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Njegovoj kući, njegovom dvorcu u džennetu, sve se svodi na to. Sva sikiracija na kraju, sav stres, tabut pokrije ono zeleno platno. I koliko ćemo biti blizu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. To je filozofija ovog života. Naravno, nemojte me pogrešno shvatiti. To ne znači ne trebamo se truditi za ovaj svijet. Jer rekao sam u početku prošlog predavanja, onaj ko se samo posvetio ahiretu, Allah dželešanu mu kaže: "Vola tensa nasibeke mine dunja", ne zaboravi svoj udio na ovom svijetu. Onaj ko se samo posvetio ovom svijetu, Allah mu kaže: "Vola ahiretu khairu wa abqa", ahiret je bolji i vječan je. Zato je Rabbena atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina adhabannar. Dova koji je najčešće učio, kažu, Rasulullah alejhi salatu vesselam. Kur'anska dova suratul Bekare: "Gospodaru, daj nam dobro na ovom svijetu i daj nam dobro na ahiretu. I što je najbitnije, sačuvaj nas od džehennemske vatre. Sačuvaj nas patnje u vatri." Rabbena adkhilna al-jannata al-firdaus, zato kaže: "Gospodaru, uvedi nas u džennet firdaus." "Wasrif 'anna 'adhab jahannam", sačuvaj nas od džehennemskog azaba. "Inna 'adhabaha kana garama, innaha sa'at mustaqara wa maqama", ovo je osobina robova Rahmanovi, ibadu Rahman, koji ovo govore. Uvedi nas u džennet, sačuvaj nas patnje u džehennemu, zaista je patnja u njemu, patnja neprestana. Najveća blagodat stanovnika dženneta nisu džennetske hurije. Iako je to velika stvar za žene da budu džennetske hurije, a i za muškarca da oženi džennetsku huriju. Ali to nije najveća blagodat. Najveća blagodat stanovnika dženneta jeste gledanje u Allahovo dželešanu lice. Vejhullah, Allahovo lice, koje gospodar uzvišeni mnogo puta spominje u Kur'anu, spominje se u hadisu. Naravno, mi to ne negiramo, prihvatamo i vjerujemo. To je kazao Allah dželešanu, a on govori istinu i on je najbolje znao kako će se opisati svojim stvorenjima, svojim robovima. Ali ni pošto, braćo, zapamte, ni pošto to ne razumijemo kao da je čovjekovo lice, niti ga zamišljamo kao čovjekovo lice. To znači ne smijemo nikako raditi, jer to Allahu dželešanu je priliči. Nego je to Allahovo lice koje on spomenuo i njegov poslanik sa selem u kojoj su ashabi vjerovali, bima je liku onako kako Allahu dolikuje i kako on hoće. I kako je, i to ćemo vidjeti, inša Allah, na sudnjem danu i u džennetu. Vuđuhu jelma idhin nadire ila rabbiha nadire. Neka će lica, kaže Allah, tog dana biti radosna. Ovo je suretul kijame. Sura kijame znači sudnji dan, kijame. Na sudnjem danu neka će lica tog dana biti radosna. Ila rabbiha nazire. Gledat će u svoga gospodara. Lica će tog dana insanska biti radosna. U lice gospodara uzvišenog će gledati. Allahovo, kažem još jednom, lice ne možemo zamišljati, ne smijemo. Nije kao insansko. God ga zamislimo, on je drugačiji. Također, kaže Allah dželešanu, lila dine ahsanul husna ve zijade. Onima koji budu radili dobro, daće im se dobro. Allah će im platiti to dobrim. Inna Allahe la yadhlimu mithqala dharra. Allah ne čini nepravdu koliko je trunka. Ve zijade. I daće im se višak. Znači, bit ćeš nagrađen za dobro i još višak. A taj višak, Muhammed s.a.v. je protefsirio, protumačio, gledanje u Allahovo dželešanu lice za stanovnike dženneta. Za stanovnike dženneta. A ovi drugi koji ne vjeruju Allaha dželešanu, stanovnici džehennema nas Allah sačuva, oni će tog dana od svoga gospodara biti, kao se kaže, mahđubun. Mahđubun, vidite ovo, hijab. Između nije Allaha će biti hijab, pregrada. Neće moći vidjeti Allaha dželešanu. I to je još jedan dokaz o tome. Prenosi se u jednom predanju da će Allah dželešanu, kada svi uđu u džennet i svi uđu u džehennem i kad se sve završi, znači svi muslimani od Adem alejhi selam do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njihovi sljedbenici će ući u džennet,
Dvije trećine dženneta će biti sljedbenici Muhammeda s.a.v., naš umet, umet Muhammeda alejhiselam. Jedna trećina svi muslimani i poslanici i njihovi sljedbenici prije Muhammeda s.a.v. Pa kad se sve završi, Allah će pozvati džennetlije na gozbu. Prijeći im sofru, kaže se, od istoka do zapada. Svi će jesti i piti. I kad se završi ta gozba, kazat će se Davudu alejhi selam, koji imao jako lijep glas, koji kada bi učio svoju knjigu Zebur, kaže, bolestan bi ozdravio, a i ptice bi se spuštale s njim da zikre, da spominju Allaha dželešana na svoj način. Pa će on činiti zikr, podići će glas, izgovarat će subhanallah ili šta već, i tada će se Allah uzvišeni ukazati kako to njemu dolikuje svojim stvorenjima, dženetljama, da ga vide. I svi će mu pasti na seđdu, jer je seđda njihova osobenost, osobina na ovom svijetu, seđda. I kad vide Allaha, znaće da je to gospodar, osjetit će to, to će biti najveća ljepota, past će na seđdu. Allah će tad kazati, ustanite, ovdje vaša seđda ne treba, ovdje vam ne tražim seđdu, ovdje je uživanje, samo uživajte. Seđdu sam vam tražio na dunjaluku i ovdje ste zbog toga, znači, sada u uživanju. I to će biti svakako najveća blagodat stanovnika dženneta. Molim Allaha dželešanuhu da nas učini od stanovnika dženneta, da nas sačuva džehennemske vatre. Molim Allaha dželešanuhu za dobro dunjalka hireta svima nama, za svaki her za kojega molim Muhammed s.a.v. da sačuva svakog zlat koji traži zaštitu Muhammed s.a.v. Nekoliko obavještenja. Prvo jeste, braćo, znači, ako neko ima želju da se pretplati, odnosno da prije izlaska iz štampe, a otišla je u štampu, Sahih Muslim, znači, drugo, najveće hadijsko djelo svih vremena, nakon Kur'ana i Buharijevog Sahiha, najautentičnija knjiga Islama koja izlazi u 8 tomova na 5000 stranica sa komentarom, ako ima želju, znači, da se prijavi za to da dobije, odnosno da kupi jeftinije to dijelo za nekih 60-70 eura, moće to poslije predavanja, ja ću biti tu, nek priđe, pa da, znači, mu ja dadnem kontakt što se tiče toga. Drugo obavještenje, preko sutra, inšala, u petak, u ovom terminu, nakon jacije, u Stambol džamiji, započinjemo, znači, ispred Rijasta Islamske zajednice Srbije, kao glavni imam vas pozivam, započinjemo aktivno, započinjemo projekat Noći obojene Islamom, gdje će svakog prvog petka u mjesecu do Ramazana, inšala, nakon jacije, svaki put u nekoj drugoj džami po Pazaru, a ovo ćemo po čitavom Sandžaku da započnemo ovu aktivnost, negdje je već započela, znači, bit će dva predavača, bit će učenje Kur'ana, bit će ilahije, bit će promocija islamske literature, znači, sve u nekih sat vremena, sat i 15 minuta otprilike, jedna prava duhovna sofra. Svakog prvog petka u mjesecu započnijemo ovog petka, inšala, nakon jacije u Stambol džamiji, pa eto, ja vas ovdje pozivam i zvanično, vidjet ćete, ako Bog da, i plakate, bit će u petak također poziv sa mimbera kad bude džuma i tako. Eto, da vas Allah dželešanu još jednom nagradi, želim vam svako dobro, hvala vam na saboru, na pažnji. Ako Bog da, iduće srijede, inšala, nastavljamo ovo naše hajli druženje. Assalamu alaikum wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika. Amin.